i Dudek nemoćan. Podno se malo navrgnite do nas, imamo lepe besplatne grincajge. Malo smo se okupili tu da zamolimo naše vladajuće da nam dozvole obranu od tuče, odnosno da provode taj zakon koji je važeći i kojega provoditi treba. I bura i sa živo. I gore i krovišta. Recite malo, budu vas i mediji čuli, evo tu su. Mi se borimo da se vrati obrana od tuče, da bude opera. Meni se požalite, ja sam vaš izabrani predstavnik i ja vas se borio za vas i za sve druge ljude. Gospodin Salatko govorio je u ime struke i vjerujem da ste svi prepoznali njegovu potpunu iskrenost. Ja ću govoriti u ime politike, odnosno kao izabrani zastupnik treće izborne jedinice. Znamo da postoji važeći zakon o obrani od tuče i činjenica je da se isti taj zakon ne provodi. Možemo slobodno ovoga trenutka staviti točku na bilo kakvu daljnu raspravu. Jednostavno tražimo da se provodi važeći zakon. Ako se provode svi ostali zakoni u Hrvatskoj, nema razloga da se ne provodi ovaj. I to izuzetno bitan. Jer ovi grincajgi koje smo danas ovdje malo po Varaždinu podijelili, bi možda mogli biti i posljednji grincajgi s ovoga kraja, barem do tamo negdje neke iduće berbe, odnosno neke iduće poljoprivredne godine. Zahtijevamo dakle od premijera Plenkovića, jer znamo da nema smisla zahtijevati od bilo koga drugoga, da se zakon o obrani od tuče provodi točno onako kako je. Istovremeno spremamo naravno i naše dorade istog tog zakona, gdje ćemo tražiti povećanje mreže prizemnih generatora, gdje ćemo tražiti osnivanje lake poljoprivredne avijacije koja će metodom zasijavanja oblaka, da ne idem previše u stručne izraze, djelovati iz zraka, a prizemni generatori sa zemlje. Tvrdimo i dalje, naravno, da ono što nam nudi premijer i ministrica Vučković nije rješenje obeštećenja. Obeštećenja su doslovno pomoć za sirotinju koja je ostala bez ičega. Nažalost, vidimo i sami postojuće rupe u sustavu obrane od tuče. Operativno se to ne provodi kako treba i, nažalost, premda smo se mi danas ovdje skupili u skupu upozorenja, bojimo se da će kroz nekoliko dana, nekoliko tjedana, nažalost, ponavljam, nažalost, ponovno doći do neke od katastrofalnih tuča, a sukladno tome i, naravno, katastrofalnih šteta. I onda možemo samo poručiti, ako bude leda, bit će i vatre.